Jesi bio vani, jel se može izaći sad? Može. Ono, u haustor tu ne pada ja, mi doni. A neće imati malo. A ne, ja vezu, ajde šta. Pa šta malo imate glupo, mislim. Da. Kako, to vani nije. Najveće što si ja bio prije. Ano, na městě ty papéová přistává. Ej, kak šest stolova uchvatím i to, recimo, je super ono, kad... No. I tako sad pustite. E sad gledaj, recimo, ja na ovom... Ja kad pustim kod mene na veliki televizor. Da, onda se vidi dosta. Onda svaki to, ti svi će sad gledat ko je igra i šta ovdje. Da, ko ovako sada. Da. A ovdje se čini umanjeno. Dosta je veliko kad na televizor sada. Thank you.
Thank you.
krećemo sa natjecanjem mlađi kadeti parovi. Stol broj 12, Jovičić, Lovočević, Markotić, Plaković. Stol broj 12, Jovičić, Lovočević, Markotić, Plaković. Stol broj 11, Bošnjak, Elger, Reba, Vinković. Bošnjak, Elger, Reba, Vinković. Stol broj 11. Stol broj 10. Jakelić, Malovan, Udijer, Karić. Stol broj 10. Jakelić, Malovan, Udijer, Karić. Stol broj 1. Antonović, Borovnjak, Pica, Mijatović. Antonović, Borovnjak, Pica, Mijatović. Stol broj 1. Stol broj 2, Pulić, Varga, Poznić, Lovre. Stol broj 2, Pulić, Varga, Poznić, Lovre. Stol broj 3. Stol broj 6, Matijašić, Strelec, Ino, Kramarić, Frančić. Stol broj 6, Matijašić, Strelec, Kramarić, Frančić. Stol broj 7, Zoltko, Šantek, Šeparović, Šeparović. Stol broj 7, Zoltko, Šantek, Šeparović, Šeparović.
Thank you.
Thank you.